Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump najavio je da će danas razgovarati sa ruskim predsjednikom Vladimirom Putinom o ratu u Ukrajini. Trump je nagovestio dogovor rekavši da su mnogi elementi konačnog mirovnog sporazuma već dogovoreni, ali da još mnogo toga treba da se uradi. Hiljade mladih vojnika i civila gube živote. Svake nedelje pogine 2.500 vojnika sa obe strane i ovaj sukob mora da se okonča odmah, napisao je Trump na mreži Truth Social i dodao da sa nestrpljenjem iščekuje razgovor sa Putinom. Kako je Trump juče rekao, situacija u Ukrajini je ozbiljna jer su oni okruženi ruskim vojnicima. Da nije mene, verujem da oni više ni ne bi bili tu, dodao je Trump. Trump je juče izjavio da planira da u utorak ujutro razgovara sa ruskim kolegom Vladimirom Putinom i o sudbini ukrajinskih vojnika koji su opkoljeni u regionu Kurska. Ja ću sutra razgovarati sa predsjednikom Rusije Putinom da poštedi vojnike koji su u velikoj nevolji, zarobljeni i suštinski opkoljeni ruskim trupama, kazao je juče Trumpa, preneo je CNN. Prema njegovim rečima, to je ozbiljna situacija jer su oni okruženi ruskim vojnicima.